Od mladosti potpuno se predade Gospodu, molitvama, podvizima i postom, videći trudove Tvoje, odredio Te je Bog za pastira i arhijereja crkve svoje, i naselio Te je među sabore svetih, svetitelju Oče Josife. Moli Hrista Boga da daruje oproštaj grehova nama koji s verom i ljubavlju proslavljamo svetu uspomenu Tvoju. Tebe ima banatska zemlja, kao nepobedivog zaštitnika u nevoljama, sveti Josife. Zato imajući milost pred Bogom, zaštiti je od svih beda da bi ti pevala. Raduj se, sveti Josipe, čudotvorče.